Prošle godine u ovo vreme postojala je samo ideja o izgradnji višenamenske laboratorijske lamele pri Elektronskom fakultetu. Već u junu postavljen je temelj, a na leto bi ova visokoškolska ustanova trebalo da dobije novih 7000 kvadrata. Također će ova lamela biti baza iz koje će najbolji studenti moći da nastave rad u naučno-tehnološkom parku. Što se fakulteta tiče, za nas je značajno da će biti formiran veliki broj istraživačkih laboratorija u okviru ove lamele. To podrazumeva opremanje tih laboratorija i zbog toga smo u kontaktu sa brojnim kompanijama iz okruženja. U toku su dogovori oko nabavke i opreme i oko nekih donacija. Pored toga, planirano je više klasičnih nastavnih laboratorija s obzirom na sve veći broj studenata koje svake godine upisujemo na prvu godinu osnovnih akademskih studija. Trenutno upisujemo 540 studenata, 480 na budžetu i 60 samofinansirajućih. To će biti jedan, rekao bih, novi kampus, jedan novi prostor koji će biti jedan mali istraživački centar zaista zajedno sa tehničkim fakultetima, elektronskim, mašinskim, građevinskim, tehničkim školama, stanovima za pripadnike i profesore, pripadnike snaga bezbednosti, profesore univerziteta i zaista jedan prostor koji će biti i oplemenjen različitim sadržajima, jedan posebna celina za naš grad, ali ono što nas posebno raduje jeste podrška države i ulaganje u obrazovni proces, u nauku, u naučno-istraživački rad, koji u suštini jeste preduslov razvoja jednog modernog i novog Niša. Nakon završetka lamele, ovaj fakultet povećaće svoje kapacitete za trećinu. U okviru višenamenske laboratorijske lamele biće formirani odgovarajući centri za obnovljive izvore energije, veštačku inteligenciju, razvoj informacionih tehnologija, robotiku.